gdje u organizaciji karate kluba Sensei u Zvorničkom sportskom rekreativnom centru održan prvi međunarodni karate kup Zvornik Open 2015. Na takmičenju su učestvovala 23 kluba iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i regiona. Prvi Zvornik Open ponudio je ljubiteljima karatea odličnu prezentaciju najmasovnijeg sporta u Srpskoj i borbe u kojima je nastupilo 450 takmičara svih uzrasnih kategorija u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji. Takmičim se u katama pojedinačno. Ovdje konkurencija na ovom takmičenju je onako solidna. Očekujem dobar uspjeh svima. Osvojio sam katama pojedinačno drugo mjesto sa svojom ekipom. Ja sam prvi put ovdje u Zvorniku. Ja se takmičim u disciplinama kate, borbe pojedinačno i borbe ekipna. Onda konkurencija nije velika, a onako sviđam se ovdje u Zvorniku i lijepo je. Ja se takmičim u borbama i u katama. Ovo je baš jaka konkurencija i nadam se da će osvojiti jedno od prvih mjesta. Sjajne poteze brojnih takmičara aplauzima je nagradila zvornička publika, a i ovo takmičenje potvrdilo je da je Republika Srpska i region rasadnih talentovanih karatista. Veliki je značaj ovakvih turnira za mlade ljude. Ovo pre svega je motivacija tim mladim ljudima ili deci da se što više bave sportom, jer sam trening je dobar, međutim ne doprinosi toj volji kod dece za treniranjem. Turniri su ti koji ih vuku da što više i što bolje treniraju. Rekao sam djeci, najvažnije je da daju sve od sebe, da oni budu zadovoljni, da li će osvojiti koju medaljicu, to je naravno njihov ovaj uspjeh i ja vjerujem da će toga naravno biti, ali jednako onako kao i drugim klubovima. Savjete trenera takmičari su ispoštovali, a važnije od rezultata i medalje bilo je druženje i promocija sporta u svom najljepšem obliku. To je bio glavni cilj kada je ovo takmičenje uvršteno u kalendar Karate Saveza. Prvenstveno gledamo da sklonimo djecu sa ulice, da se promoviše jedna zdrava priča, da se djeca okrenu bavljenju sportom, da se sklone sa ulice, da uđu u sale što više da treniraju i sutra da postanu prvenstveno dobri ljudi. Nadamo se da će svaka sljedeća godina okupiti i što veći broj sportista. Takmičenje je održano pod pokroviteljstvom opštine Zvornik i brojnih sponzora.